Gospodine Emsad, evo šta se dešavalo današnjeg jutra? Mislili smo da je jučer završen ovaj problem sa odlaganjem otpada na bazenima u Vrapčićima, međutim evo jutro su ista situacija. Pa vidite ovo, jutro rano smo došli da izvidimo tu situaciju jer sumnjali smo nešto da će opet biti isto. Tu sam se provozao, nije ništa bilo, međutim kolega mi je javio da su 3-4 kamiona pokušala ući i međutim put je bio prekinut prema toj bazenima, lokaciji gdje su oni jučer istovarali to smeće i oni su vraćeni sami. I onda je došla mašina od komunalnog, vjerovatno poslana od ili preduzeća ili gradonačelnika, civilne zaštite, koga li već. I tu je došla da taj put popravi da bi vjerovatno kamioni nastavili tu odlagati taj otpad koji je jutros prikupljen, nemam pojma. I međutim pojavili smo se tu ja i par mještana tu i on je pokušao to da zatvori, mi nismo dali. Tu je policija malo nama govorila da on raščisti put, da mi pustimo. Mi nismo dozvolili, policija je uzela naše podatke i međutim, eto, skupilo se mještani. Sad šta će biti? Znači borba se nastavlja, bukvalno jučer smo mislili da je završeno. Požar je vamo isto otišao u katastrofalnom stanju, gume se te pale, šta je bilo, dim je bio do, faktički ljudi govore do Ortiješa, do Bune, da je dima bilo, užas baš. A ovo što se tiče ovog otpada ovdje, s jedne strane uborak ovdje nas struje, ja sam ovdje mješten čitav život, struje nas uborak s jedne strane, oni su došli baš u Vrapčiće i tu kraj vode, napraviti još jednu katastrofu, da odlažu to smeće i da ga transportuju dalje. Mislim, nama je puno ovoga, još imali drugo neko mjesto negdje. Da. Mislim, nije u redu od gradonačelnika i civilne zaštite i od već ko upravlja tim da to uradi ovo stanovništvu koje već trpi katastrofu. Da. Hvala puno.